Da, Nikola, da li ti voliš dokumentarni film? Ja obožavam dokumentarne filmove, a ja sad ne znam da li si ti čula. Od 7. do 14. maja se održava festival, međunarodni festival. Da li sam ja čula, pa ja najavila malo pre. Gde si ti bio? Pa dobro, to je... Nikola spava dok ja ovde najavljujem. Pozorišna uslovnost. Marko Grba, umetnički direktor Beldoksa, sa nama ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, dobrodošao. Izvoli. Izvoli. Evo, tu smo da najavimo, dakle, 11. izdanje Međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldoks od 7. do 14. maja. Šta nas očekuje? Očekuje nas 98 filmova, 14 selekcija, 11 sala. Imamo neke nove selekcije odnosno na prošle godine. Tako da, evo, danas treba da sleti Abel Ferrara već, koji će da otvori festival večeras. Otvaranje u 19:30 u Sava centru. Imamo 2 domaća filma na otvaranju, što je isto nova stvar, dakle podrška srpskom filmu do kraja, tako da ove godine imamo i na otvaranju i na zatvaranju domaće filmove. Brojne goste, Ferrara je jedan od njih. Tu imamo retrospektivu Ulriha Zajdla u Novoj kinoteci, koji je jedan od najvećih dokumentarista trenutno. Živih dokumentarista sigurno. I imamo brojne goste, rekordan broj gostiju i... Iz koliko zemalja? Iz celog sveta zapravo, od Severne Amerike do Azije. Da li ste zadovoljni u kom pravcu se razvija ovaj festival iz godine u godinu? Pa ja sam jako zadovoljan zato što ove godine smo uveli neke nove selekcije. Postoji ta selekcija Meteori u Muzeju savremene umetnosti, koja onako malo prati radikalniji film za ukus ljudi koji vole art house više. Tako da od ove godine mogu kažem da, mislim, prethodnih godina, naravno, ja sam prošle godine radio samo domaći program. Beldoks je uvek imao taj neki šarm, pogotovo zbog toga što je, kako bih rekao, širok spektar dokumentaraca puštao u svoj program, ali od ove godine mi se čini da je neko sve pokriveno i da ima za svakog po nešto, tako da... Da spomenemo samo gde će se sve održati projekcije filmova? U kojim Pored salama? Sava centra? Pored Sava centra danas je otvaranje, dakle da, u Domu omladine, tu je međunarodni takmičarski program i biografski muzički dokumentarci. Onda u DKC-u je domaći takmičarski program, stara nova kinoteka. U novoj kinoteci su retrospektive i fokus na Baltik, Letonija, Litvanija, Estonija. Vlada Divljan, Fontana, Cineplex Ušće i Muzej savremene umetnosti. I Dom sindikata za otvaranje. Znači mnogo mesta. Da, 11 a Dom sindikata sada obnovljen. Kombank. Da. Sad zanimljivo mi je, ovde sam vidjela da će biti organizovan market dokumentarnih filmova koji podržava Evropska unija kroz program Kreativna Evropa Media. Tako je, Creative Europe Media, da. Tako je, dobili smo podršku medije ponovo, tako da u okviru industry programa organizuje se market. I organizuju se još dosta zanimljive stvari, kao Beldoks Pro i Beldoks Akademija za mlađe studente iz regiona, zapravo centralna i južna Evropa. Što se tiče marketa, dolaze sales agenti, tako da prodaju se filmovi, pokazuju se rough cutovi i tako. Aha, znači taj market je u stvari zamišljen tako da svi mladi autori mogu da prikažu tu svoje, ajde kažemo, i sirove materijale i onda kako to funkcioniše? Beldoks Pro, dakle tu imate, kako bih rekao, takmičenje zapravo dokumentarnih filmova i domaćih koji još nisu gotovi, dakle, koji se takmiče za nagrade za postprodukciju. A što tiče Beldoks Akademije, to su studenti sa projektima koji još nisu ni snimljeni ili su tek u početnoj fazi, imaju svoje mentore i razrađuju projekte u toku Beldoksa. Pa dobro, shvatio si, otprilike to je to. Pa ne, jeste. Nego sam htio da pitam, kakva je situacija što se tiče srpskog dokumentarnog filma? Generalno ili... Generalno, baš. Da li ima mladih autora? Da li se mladi autori filmski bave dokumentarnim filmom? Ili da ne bude ona priča... Da li raste popularnost dokumentarnog filma, s obzirom na to da je bio u jedno vreme u zapećku? Ja mislim da raste. Mislim da je film danas generalno lakše snimiti nego ranije, jer pristupačnije su i možete snimiti i mobilnim telefonom, samo bitna je ideja. Tako da mislim i ta digitalizacija donekle pomogla da se
S jedne strane lakše snimaju filmovi, s druge strane da se ta prokrvljenost, kako bih rekao, da se lakše dođe do nekih stvari iz sveta filma. Tako da mislim da je svakako u porastu i mislim da se jako zanimljive stvari snimaju iz godine u godinu, sve zanimljivije i zanimljivije. Vi ove godine na festivalu imate tu selekciju domaćih. Domaći takmičarski program. Domaći takmičarski, naravno, nagrade. Naravno, da, 8 filmova, 2 na otvaranju i ovaj na zatvaranju su se takođe takmiče i još 5 će biti prikazano u DKC-u, Dvorani kulturnog centra na otvaranju. Dakle, posljednja avantura Kaktus Bate, Đorđa Markovića i Slatko od ništa, Borisa Mitića, a na zatvaranju je film o bioskopu Zvezda, okupirani bioskop od Senke Domanovića. Lepo. Pa još jednom da pozovemo sve gledalce, je li tako? Naravno. 7. do 14. maja, 11. izdanje Međunarodnog festivala dokumentarnog filma. To vidjeli ste u kojim sve salama sadržava. Da, i većina značajnih 11 sala, naslova. 98 98 filmova. filmova. Većina značajnih naslova savremene dokumentaristike doživjele svoje premijere upravo na Beldoksu. To je značajno istaći. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam. A sada da